Dom kulture u Starim Banovcima već je poprimio novi izgled koji će se u potpunosti uklopiti sa modernim centrom naselja koje datira još iz 16. veka. Sanirani su svi oštećeni zidovi, stavljene su u funkciju stare stepenice unutar objekta, zamenjene su sve sanitarije i kompletna stolarija, kompletne instalacije na objektu elektromašinske i vodovoda i kanalizacije zamenjene su novim. U sklopu radova druge faze biće urađen garderober i mokri čvorovi u veličini od 60 metara kvadratnih. Također bit će postavljene u sali nove stolice, osvetljenje kao i scena. Znači, apsolutno je sve novo. Uredit će se kolski ulaz iz školske ulice, kao i dvorište iza Doma kulture, gde će biti popločano behatom pločama, ozelene površine i postavljene klupe. Vrednost druge faze radova na rekonstrukciji doma kulture je oko 7,5 miliona dinara, dok je prva faza vrednosti oko 17 miliona dinara. Uskoro će starobanovčani imati moderno opremljen objekat doma kulture, te više neće morati da odlaze u susedne nove banovce kako bi propratili neki kulturni događaj.